Stručni sastanak je uobičajen u ovom periodu godine, a namenjen je lekarima iz primarne zaštite, ali i drugih grana medicine, u cilju informisanja o značaju imunizacije odgovarajućih ciljnih grupa stanovništva. Vakcina protiv gripa je jedna od najbezbednijih i najefikasnijih vakcina i suština imunizacije protiv gripa jeste da kod onih grupa koje su u riziku spreči se obolevanje u smislu komplikacija i hospitalizacije, tako da godinama unazad, uključujući i ovu godinu, planirani broj doza vakcina je obezbeđen i njihova distribucija će krenuti sredinom oktobra ka nadležnim domovima zdravlja u cilju sprovođenja imunizacije. Zaštita od gripa poslednjih godina nije popularna zbog antivakcinalnog lobija, ali epidemiolozi podsećaju da je grip ozbiljno oboljenje koje može svojim komplikacijama da izazove i smrt kod određenih grupacija. Grip je virus koji kod takvih ljudi može da napravi veliku štetu u smislu zdravstvenog stanja zato što komplikuje postojeće oboljenje i zato je bitno da grip ne smatramo običnim oboljenjem, što on i nije. Dakle, grip je jedno teško oboljenje koje za sobom nosi visoku temperaturu, veliku malaksalost, bolove mišićima i zglobovima. Od 7 do 10 dana traje bolovanje, da kažem, i ne može, ono što kaže naš narod, da se to odboluje na nogama, mora da se odleži. Dr. Marušić najavljuje da će vakcina protiv gripa, oko 13.000 doza, stići do kraja iduće sedmice, kada će biti distribuirana ka svim domovima zdravlja u Timočkoj krajini.